Vrijeme je za troboj mlađih kategorija. Četvrtu godinu zaredom Hrvatska nogometna televizija prenosi završnicu kupa za pionire, kadete i juniore, a put nas u utorak vodi prema Slavonskom Brodu. Pioniri startaju u 10.30, a finalni susret izborili su Osijek i Hajduk. Kadeti igraju od 13 sati, u finalu su Osijek i Lokomotiva, a juniore prenosimo u 16 sati, gdje su u finalu također Osijek i Lokomotiva. Hrvatski nogometni kup za mlađe kategorije izravno na HNTV-u, jer nogomet kod nas nije sporedna stvar.